Četvrti Šabac Open u obaranju ruku biće održan u nedelju 9. maja na otvorenom uz poštovanje epidemioloških mera. Pre ulaska na teren Sokolskog društva meriće se telesna temperatura, biće postavljene dezo barijere, a stolovi će se dezinfikovati između svakog nadmetanja. Angažovan je veliki broj volontera koji će dati podršku turniru. Srpska unija za obaranje ruku koju čini nekoliko klubova organizuje u nedelju na terenu Sokolskog doma turnir za sve kategorije. Nakon odlaganja pre mjesec i po dana zbog povećanog broja obolelih od koronavirusa, stekli su se uslovi i pronađen je novi termin za održavanje. 5 zemalja se takmiči, između ostalog takmičari iz Srbije, Crne Gore, Bosne, Makedonije i Austrije. Imaćemo kategorije za amatere početnike do 85 i preko 85 kg, kategoriju za juniore 3 kategorije do 20 godina, do 70, 80 i preko 80 kg, kategoriju za žene, inače sve više devojaka i žena koje se takmiče. Imaćemo prvi put kategoriju za osobe sa invaliditetom, imaćemo 5 kategorije za profesionalce 70, 80, 90, 100 i borbu šampiona. Takmičenje će biti organizovano uz poštovanje epidemioloških mera. Prilikom ulaska na teren merit će se temperatura, a stolovi će se dezinfikovati između svakog nadmetanja. Angažovan je veliki broj volontera koji će dati podršku turniru. Do sada imamo prijavljenih oko 100 takmičara. Nadamo se da će biti još više. Pozvao bi ovim putem sve koji su zainteresovani da dođu, da se priključe u takmičenju. Ovo nije samo muški sport, u zadnjih godina sve više je devojaka, u mom klubu imam 20 članova, od toga je 7 devojaka, što je jako puno, sve više ima zainteresovanih devojaka za takmičenje. Nakon ovog takmičenja novoformirana Unija ima velike planove, pa se svakodnevno radi na pripremama za nastup na međunarodnoj sceni. Što se tiče naše Srpske unije, mi ćemo uskoro nastupiti. Trebali smo na Evropskom prvenstvu u Kijevu, Ukrajini, ali je malo odloženo zbog epidemioloških mera, pa ćemo naša reprezentacija koju upravo formiramo nastupit će na Svetskom kupu u Senešu, u Slovačkoj. Prvenstvo su podržali pojedinci i privrednici iz Šapca, a VAR montaža će pokloniti nov sto za obaranje ruke najboljem takmičaru na turniru.